mi dobijamo relativno dosta poziva iz ambasada vezano za proslavu njihovih dan nezavisnosti, dan državnosti i tako dalje, ali nekoliko ambasada ne propustamo da odemo, bar ja. Dakle, francuska ambasada nam je važna zbog Mišelina, gimnazije, saradnje sa gradom. Američka ambasada nam je važna jer je američki ambasada, odnosno država, jedna od najmoćnijih, ako ne i najmoćnija u svetu. Tako da ćemo u narednim danima prisustovati i 3. jula u američkoj ambasadi, 13. jula u francuskoj, a naravno i kanadska ambasada nam je značajna. Između ostalog, ambasadorka će biti ovde 9. jula, ona je, da kažem, novi promoter naše tkačke kolonije koju organizujemo između grada Pirota i grada Sombora zajedno sa Naledom i Etnom mrežom. Biće tu dosta diplomata i onda je naravno red da ispoštujete i dan nezavisnosti Kanade i da na marginama tog skupa vidite neke ljude koje često ne viđate u nekim normalnim situacijama.